Slede vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Kamen temeljac za izgradnju 169 stanova namenjenih izbegličkim porodicama iz Bosne, Hercegovine i Hrvatske koji imaju prebivalište na teritoriju opštine Stara Pazova položen je danas u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi. U prisustvu rukovodstva opštine Stara Pazova prisustvovali su i prvi potpredsednik Vlade Republike Srbije, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, državni sekretar u Ministarstvu državne uprave lokalne samouprave Bojan Stević, kao i predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasade Sjedinjenih Američkih Država i Nemačke u Srbiji, UNHCR-a i misije OEBS-a i Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije. Finansijska sredstva za izgradnju ovih stanova u okviru podprojekta regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji obezbeđena su delom iz donatorskog fonda regionalnog stambenog programa kojim upravlja Banka za Savet Evrope u vrednosti 3,9 miliona evra i delom iz budžeta opštine Stara Pazova u iznosu od 55 miliona dinara. Prema rečima nadležnih, gradnjom stanova dobit će se 7 lamela ukupne površine preko 11.500 metara kvadratnih, a rok za završetak gradnje je juli mesec sledeće godine. Devetogodišnji SZ teško je povređen u Novoj Pazovi gde ga izujedao pas Raser Rottweiler. Prethodno psa je ulicom Branka Ćopića šetao 17-godišnji mladić. U jednom trenutku mladić je skinuo povodac psu koji nije imao zaštitnu korpu na glavi. Pas je više puta ugrizao za nogu devetogodišnjeg dečaka koji je rođen u Francuskoj. Dečaku su konstatovane teške povrede, a 17-godišnji mladić je osumnjičen za teško delo protiv opšte sigurnosti. Protiv njega je po nalogu tužilaštva podneta krivična prijava. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je šefa delegacije Evropske unije, ambasadora Sema Fabricija. Sagovornici su razgovarali o napretku pristupanja Srbije Evropskoj uniji kao i o stanju dijaloga Beograda i Prištine. Predsednik Vučić istakao da proces pristupanja Evropske unije predstavlja ulaganje u mir, stabilnost, sveobuhvatni napredak Srbije i celog regiona. Navedeno je u saopštenju službe za saradnju s medijima predsednika. U toku noći došlo do saobraćajne nesreće u Grčkoj kada se autobus sa 48 srpskih turista sudario sa jednim kamionetom kod Soluna. Vatrogasci koji su putnike izlačili kroz prozor autobusa potvrdili su da nema povređenih. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture podnelo je prijavu sudu časti Inženjerske komore Srbije protiv 16 inženjera sa zahtevom da im oduzmu licence, piše Politika, koja je imala uvid u prijavu. Zbog pada kosine na koridoru 10 u Grdelici, resorna ministarka Zorana Mihajlović već je najavila da će tražiti da se svima koji su stavili svoj potpis na ovaj projekat oduzmu inženjerske licence, navode list u izdanju od ponedeljka. Prijava je protiv projektanata kao i onih inženjera koji su obavljali tehničku kontrolu glavnog projekta za izgradnju dela autoputa E75 na deonici Grdelica-Caričina dolina. Milorad Milošević iz Nove Pazove osvojio prvo i treće mesto za voću rakiju, treće za lozovaču i drugo za proizvodnju crvenog vina na 18. pudarskim danima u Čortanovcima. Prema oceni komisije, prvi u proizvodnji lozovaču je Đorđe Bugari, najbolje belo vino ima Dušan Nikolina, crveno Đorđe Inđić. Nagradu za najlepšu vikendicu ove godine je dobila Radmila Stojkov, za najuređeni vinograd Stevan Zeković. Najstarija pudarka je Milica Marina, najmlađa Ljubica Inđić. U okviru ove tradicionalne manifestacije učenici osnovne vojačke škole i slikari iz ovog sela spremili su izložbu radova na temu vinogradi. Organizovan je kulturno-umetnički program u kom su nastupili tamburaši Ljubinka Lazića, pesnici Stevan Korać, Ljiljana Marić i recitator Milan Dudić. Vojački pudarski dani su održani u Borovom gaju, koji je restitucijom vraćen u privatno vlasništvo, ali porodica Ilini odlučila da ovaj prostor svake godine ustupi za ovu manifestaciju koja se održava u čast pudara, vinogradara i vinara. U organizaciji Udruženja Tata Mate juče u Staroj Pazovi održana humanitarna akcija pod nazivom Podrži borbu, pokloni torbu, prikupljanja školskog pribora za decu i socijalno ugroženih porodica. Prikupljeno je 183 paketa školskog pribora, od čega je 40 donirala firma Gatarić iz Zemuna, 80 firma Deleze iz Stare Pazove, a ostalo su doneli građani. Organizatori su zadovoljni odzivom, ali i učešćem roditelja sa decom na zabavno-edukativnim radionicama. Najviše kiše noćas na teritoriji Staropazovačke opštine, čak 60 litara po metru kvadratnom, napadalo je u Surduku. 55 litara u delu Atara prema Petrovi Salašu, 50 litara u Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi 35. U Golubincima samo 18 litara. Padavine su prekinule sve radovi jer mehanizacija trenutno ne može da uđe u njive. Jako ova kiša došla sa zakašnjenjem, pošto su usevi već počeli prerano da sazrevaju, dobra je zbog obrade zemljišta u predstojećoj pripremi za jesenju setvu.
Zbog redovnih radova na distributivnoj mreži koju izvodi gaz Feromont AD, sutra će doći do obustave isporuke prirodnog gasa u bloku 25 u Novoj Pazovi od 8 časova do 11. Cela Nova Pazova bez ovog energenta sutra ostaje u periodu 12 do 15 časova. U sredu 29. augusta će se raditi u Krnješevcima u terminu od 8 do 10 časova i u Putincima gde potrošači bez gasa će biti od 11 do 14 časova. Novo prvenstvo Superligi za odbojkaše i odbojkašice kao i obe konkurencije u prvoj ligi počeće 28. septembra odlučena na Skupštini udruženja klubova koja je održana u Beogradu. U prvom kolu Superlige odbojkašice Jedinstva će u Staroj Pazovi dočekati Železničar iz Lajkovca u derbiju kola. Odbojkaši Jedinstva će igrati u Valjevu protiv ekipe VA 014 Bauvezen. Na startu prve lige odbojkašice Mladinca iz Novih Banovaca će se u Valjevu sastati sa ekipom Srbijanka 014. Od naredne sezone igraće se po novom sistemu takmičenja Superlige. Posle 18 kola ekipe će se podeliti u dve grupe i igraće po sistemu svako sa svakim od 1. do 6. i od 7. do 10. mesta. Nakon toga igraće se polufinale play-offa i titula prvaka. Fudbaleri Omladinca pobedili su u drugom kolu Srpske lige područja Vojvodine u Novim Banovcima Kabel iz Novog Sada sa 4-2. Dunav je u Starim Banovcima igrao 0-0 sa Radničkim iz Zrenjanina. Radnički iz Nove Pazove poražen od Cementa u Beočinu sa 3-0. U drugom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo u Staroj Pazovi savladalo Hajduk iz Beške sa 2-1. Sremac iz Vojke igrao 1-1 sa Slogom u Erdeviku, a Podunavac iz Belegiše izgubio od Jugovića u Kaću sa 3-2. Jadran je u Golubincima u drugom kolu Sremske lige poražen od Donjih Petrovaca sa 3-2. U Splitu su u subotu završene sportske igre mladih za dečake i devojčice školskog uzrasta. Takmičenje je okupilo 1100 takmičara, među njima su bili i šahisti iz ekipe Banovci i Dunav koji su osvojili 3 medalje. Marija i Miloš Stanković kao i Aleks Alimpić osvojili su 2 srebrne i 1 broncanu medalju. Inače, mali sportisti iz Srbije su bili najuspešniji na ovom takmičenju i osvojili ukupno 36 medalja, 10 zlatnih, 14 srebrnih i 12 bronzanih. Vreme sutra malo je umereno oblačno na istoku i jugoistoku, ujutru i prepodne ponegde sa kišom. Sutra u Staroj Pazovi toplije, maksimalna dnevna će biti 27 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijetno.